Obilježen svjetski dan poezije. Iako je poezija u Srbiji jedan od najautentičnijih umjetničkih izraza uopće, ona je istovremeno na marginama javnog interesiranja. Imamo tu lijepu književnost koja se izdvaja iz mase toga napisanog, ali poezija je nešto što se izdvaja. Drugačiji je osjećaj imate. Ne može svako da piše poeziju, ne može svako da shvati na isti način poeziju, ne može svako da razume poeziju. Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru radi na obilježavanju značajnih datuma, pa tako i povodom Svjetskog dana poezije studenti će učestvovati u recitiranju značajnih svjetskih pisaca. Internacionalni univerzitet uvijek u sklopu Departmana za filologiju obilježava značajne događaje koji su manje više vezani, ovaj svakako je uže vezan za naš departman. Večeras će učestvovati u gradskoj biblioteci studenti Internacionalnog univerziteta. Oni će biti dio promocije tog dana poezije koji se danas obilježava. Svjetski dan poezije proglašen je 21. marta 1999. godine u cilju promoviranja čitanja, pisanja, objavljivanja i poučavanja poezije širom svijeta.